Gospodine Ivanoviću, Pirot je, da tako kažem, u širem smislu ponovo domaćin jednog lepog takmičenja. Savez za školski sport organizuje ovaj međuokružno u atletici. Mnogo je dece, vidimo, pa evo da damo one generalne osnovne podatke. Pa evo, ovo je opštinsko, okružno i međuokružno takmičenje u atletici u okviru Saveza za školski sport Srbije za školsku 2012-2013. godinu. Iz Pirota su sve škole imaju ekipe. Imamo goste iz na okrugu iz Babušnice, a na među okrugu iz Vranja i Leban. Takmičenje protiče u sportskom duhu. Evo, na cilj ulaze sad takmičari srednjoškolci 1000 metara. Još par trka i da dođu visaši, pa onda kreće štafeta 4x100. Ko nas predstavlja, ko Pirot predstavlja? Odnosno, Pirot, da kažem tako, u startu predstavljaju sve škole, ali nakon završetka takmičenja izboduju se prvo pirotske škole, četiri osnovne škole. Ona koja je najbolja, ona nas predstavlja na okrugu i na međuokrugu. Ovo je racionalno, da se ne bi pravili veći troškovi. Jeste, a evo vidite kakav je stadion. Mislim, nije uopšte za atletsko takmičenje. Trava je na atletskoj stazi i to velika količina trave, tako da smo mi odlučili da prvu stazu uopšte ne koristimo za takmičenje. Ne možemo na 100 metara ni petu. Imali smo praktično samo tri staza i na te tri staze ima dosta trave. Ne znam šta će da bude naredne godine. Da li prigovaraju? Pa ne, evo, niko nije prigovorio. Ni od kolega koji su došli sa strane. Očigledno da su svuda teški uslovi. Pa uslovi. Dobro, ali staza je mogla da se očisti. Pa veoma je teško. Da ne širimo sad priču dalje. Da, komunalac radi, održava, prskaju ljudi, evo vidi se da je trava žuta, međutim to je, ja se od jutra slušali, kažem, mi negujemo travu u kući po našim travnjacima, nekako ne ide, a ovde gde je niko ne neguje, gde svi gaze i svi žele da je nema, ona se tu pojavljuje stalno.